Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić uputio je danas telegram saučešća predsjedniku Libana Mišelu Aunu povodom pogibije više od 100 ljudi u jučerašnjoj velikoj eksploziji u Bejrutu, prenosi Tanjug. Primite iskreno saučešće povodom katastrofalne eksplozije u Bejrutu u kojoj je stradalo mnogo ljudi. Duboko su nas potresli snimci stravične nesreće i u ovim bolnim trenucima mi u Srbiji delimo tugu sa prijateljima u Libanu uz duboko saosećanje sa porodicama poginulih. Naše misli su sa povređenima i uveren sam da ćete im vi i Libanska država pružiti svu pomoć i podršku. Upućujem im želje za brz oporavak, naveo je Vučić. On je istakao da je Srbija spremna da ako je potrebno i u okviru svojih mogućnosti pruži pomoć u otklanjanju posljedica razaranja glavnog grada Libana.